السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Hazur kaže, Ahmedija muslimanska zajednica obilježava 20. februar prema predskazanju u vezi Musleh Mauda, obećanog sina, obećanog reformatora, i zbog toga džemat pravi skupove da bi se prisjetili ovog predskazanja. Iako sam ovo već mnogo puta rekao, ali zbog novih Ahmedi muslimana i zbog djece želim ponovo da napomenem da mi ne slavimo rođenje Hazreti Halifatul Mesih II. Radije mi obilježavamo ovaj dan zbog toga što se to predskazanje u vezi njega ispunilo. Predskazanje koje je dato obećanom Mesiji alejhi salamu od uzvišenog da bi dokazao superiornost Islama. Ovo mu je predskazanje objavljeno 3 godine prije rođenja Musleh Mauda radijallahu anhu. I u njemu su bile dobre vijesti u vezi obećanog sina, to jeste Musleh Mauda, koji će da bude veliki sluga Islama. A ovo predskazanje je bilo kao znak protivnicima obećanog Mesije. Juče je bio 20. februar i 134 godine kako je ovo predskazanje objavljeno je prošlo. I ovo je služilo kao sjajan znak više od 100 godina. Kao što sam ranije rekao, džemat pravi skupove, dželsu, u vezi ovog dana i razni aspekti i dokazi se navode u vezi ovog predskazanja, također u vezi karaktera od Musleh Mauda. Kako god nije moguće da navedemo sve aspekte ovog predskazanja i kako je bilo ispunjeno u roku od 1 do 2 sata. Onda ako to ne možemo postići na tim skupovima, naravno da u jednoj hudbi se ne može sve reći u vezi ovog predskazanja. I onda sam odlučio da predstavim neke aspekte u vezi ovoga i također detalje koje je objasnio Musleh Maud. Što više slušati i čitati u vezi toga šta je Musleh Maud sam napisao, donosi neki veću radost i uzbuđenje. Prvo ću da spomenem riječi iz tog predskazanja koje je obećani Mesija objavio.
dok je govorio svojim protivnicima u vezi predskazanja koja su mu data. Obećani Mesija alejhi selam govori u vezi predskazanja koje mu je dato u vezi obećanog sina, to jeste Musleh Mauda. Obećani Mesija alejhi selam kaže: prvo predskazanje koje mi je uzvišeni, najmilostiviji gospodar dao, gospodar koji ima moć da uradi sve što on želi, vječna hvala neka je njemu i neka je najuzvišenije njegovo ime. Objavio mi je predskazanje i rekao: dajem ti znak moje milosti, ono što si ti molio od mene. Čuo sam tvoje molitve i uslišao sam ih. I dao sam ti milost i učinio tvoj put u Ludijanu znak blagoslova, izvor blagoslova za tebe. Onda znak moći milosti je dat tebi, znak dobrote, znak dobročinstva i ključ uspjeha ti je dan i pobjede. Neka je mir na tebe. Bog tako želi da oni koji žele da se spase dobiju spas, a oni koji su tako će superiornost Islama i Božje jedinstvo da se uspostavi i istina će da dođe sa tim blagoslovima, a sve loše će da vas napusti i da ljudi shvate da sam ja gospodar moći i da ja radim sve ono što želim. To jeste da je Allah najuzvišeniji i moćniji i da on može da uradi što god želi. I da oni vjeruju da sam ja uz tebe. Uzvišeni Allah je objavio obećanom Mesiji alejhi selamu. Znači da oni vjeruju da sam ja uz tebe. I oni koji ne vjeruju u Boga i negiraju religiju i njegovu knjigu i njegovog časnog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, i ispravni će da dobiju znak, a oni koji nisu na ispravnom putu, oni će da to podnesu sa krivicom. Onda dalje stoji: onda se raduj da će ti biti dan čist i lijep dječak, čisti dječak koji je od tvog sjemena i od tvog potomstva. Zgodan i čisti dječak dolazi kao tvoj gost. Njegovo ime je Emanuel, također Bešir. Udahnut je veličanstvenim duhom i čisti od svega što je nečisto. On je svjetlo Allahovo, blagoslovljen je onaj koji dolazi sa neba. Blagoslovit će da dođu uz njega. Njegove karakteristike će biti dobročinstvo, velikodušnost i bogatstvo. Doći će na svijet i izliječit će mnoge nedostatke u ljudima kroz njegove kvalitete i kroz blagoslov koji je nadahnut u njega. Posjedovat će riječi koje su nadahnute od Allaha, bit će vrlo inteligentan, mehkog srca i imat će veliko duhovno i sekularno znanje. Preobratit će 3 u 4. Obećani Mesija alejhi selam kaže da za ovo značenje nije jasno. Predskazanje dalje govori: danas je ponedjeljak, blagoslovljeni ponedjeljak. Sin koji je radost srca, visokog stepena, manifestacija od prvog i zadnjeg, manifestacija ispravnog i visokog, kao da se Allah spustio s neba. Njegov dolazak će biti vrlo blagoslovljen i bit će izvor manifestacije uzvišenog veličanstva. Svjetlost dolazi od Boga, udahnut ćemo naš duh u njega
i bit će zaštićen ispod Allahove sjene, brzo će da napreduje u statusu i bit će onaj koji će pomoći onima kojima je pomoć potrebna. Biće poznat širom svijeta i ljudi će dobijati blagoslov kroz njega. I onda će da bude uzdignut. I onda njegov duhovni status će biti uzdignut u džennetu. Ovo je stvar koja je određena. Ovo su riječi predskazanja koje govori o raznim aspektima tog obećanog sina, to jeste Muslim Mauda. Ja se izvinjavam slušaocima, riječi ovog predskazanja su vrlo teške i vrlo je teško prevesti. Obećani Mesija alejhi selam je proveo 40 dana gdje se samo molio uzvišenom Allahu i poslije toga je dobio predskazanja od uzvišenog Allaha i riječi koje sam vam sad predstavio. Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu dok je objašnjavao u vezi mjesta gdje je obećani Mesija se molio i u vezi ovog predskazanja on govori: tačno 58 godina prije predskazanje je objavljeno, to jeste kad je ovo Muslim Maud spominjao, 50 godina je tad bilo prošlo od tog predskazanja. I on kaže sad ulazimo u 59. godinu i 28. februara 1886. godine u ovom gradu Hisharpur, to jeste on je ovu hudbu održao u tom gradu. I on kaže u ovome gradu, u kući ispred mene, pokazao je svojim prstom prema toj kući. On kaže ta prostorija je bila ispred tu gdje je pokazao i kaže da je to jednostavno nekad kad imate goste neočekivane pa se nešto kao poput šatora ili neka prostorija se napravi. U toj prostoriji došao je čovjek iz Kadijana koji je bio nepoznat ljudima i u Kadijanu. On je došao ovdje jer je vidio veliko neprijateljstvo ljudi prema islamu i prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Hazreti Muslim Maud dalje govori: on je došao tu da se moli u samoći svome gospodaru i da traži znak i pomoć njegovu. 40 dana se izolovao od drugih i molio se svome gospodaru. I poslije 40 dana njegove molitve uzvišeni Allah mu je dao znak. Rekao mu je da ne samo da ću da ispunim moje obećanje, da ću da proširim tvoje ime u svaki kutak svijeta, ali da bi ovo ispunio na još bolji način, podarit ću ti sina koji će da ima posebne kvalitete. On će da proširi islam u sve krajeve svijeta. Objasnit će ljudima časni Kur'an. Biće znak milosti i dobročinstva. I imat će veliko vjersko znanje i sekularno. Ovo je vrlo važno za uspjeh islama. Slično uzvišeni Allah će mu podariti dug život, toliko da će njegova slava da se proširi na sve krajeve svijeta. Hazur kaže i danas gdje god je džemat gdje se nalazi govori o ovome predskazanju i o ovom obećanom sinu. Kad je ovo predskazanje bilo objavljeno, protivnici su počeli da govore kakvo je ovo predskazanje. Rekli su svak može reći da će im se sin roditi. A ovo je također na ovo je obećani Mesija odgovorio na ove njihove optužbe. Govoreći u vezi ovoga, Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu kaže, on kaže kad je ovo predskazanje, riječi ovo predskazanja bile objavljene svima da mogu da pročitaju, protivnici su počeli da
iznosi razne optužbe i onda je obećani Mesija objavio još jedan oglas 22. marta 1886. godine. Protivnici su rekli kako da mi se oslonimo na predskazanje koje govori da će dobiti sina. Zar drugi ljudi nemaju sinove? Ponekad neki ljudi ne dobiju sina, samo kćerke, ali u drugom slučaju vrlo je često da ljudi imaju i sinove. I nikada rođenje djeteta nije kao neki veliki znak. Onda, i ako dobije sina, zašto će da dokaže da je znak od uzvišenog Allaha ispunjen kroz njega? I u njegovom objašnjenju ljudima obećani Mesija je objavio 22. marta. Rekao je, ovo nije samo predskazanje, ovo je veličanstveni znak od uzvišenog koji mi je poslao blagoslovljeni uzvišeni Allah da bi ja uspostavio istinu i veličanstvo našeg časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Onda obećani Mesija alejhi selam je napisao: uzvišeni najmilostiviji Allah zbog ljubavi i poštovanja prema časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, on je uslišao moje molitve njemu i obećao je da će da pošalje tako blagoslovljen duh, čije unutrašnji blagoslovi i vanjski blagoslovi će biti prošireni u cijelom svijetu. Hazreti Muslim Maud dalje govori da je obećani Mesija samo rekao da mu je objavljeno da će da dobije sina i to bi se smatralo kao predskazanjem. Jer postoje ljudi u svijetu koji nemaju djece, možda je njih vrlo malo, ali neki ljudi ne dobiju djecu. Drugo, obećani Mesija je imao preko 50 godina kada je objavio ovo i hiljadama ljudi u svijetu je koji ne mogu da imaju djecu poslije 50. Također neki ljudi samo imaju djevojčice. Onda neki imaju sina, ali dijete premine vrlo brzo poslije rođenja. Muslim Maud dalje govori da sve ovo se može, ovi faktori se mogu pripisati obećanom Mesiji alejhi selamu. Prvo, nijedna osoba ne može i nema moć da prediktuje da će dobiti sina. Obećani Mesija alejhi selam kaže čak i da osoba kaže i da prihvatimo to, recimo da neko kaže rođenje sina, da to ne prihvatamo kao predskazanje. On kaže, kad sam ja samo rekao da ću dobiti muško dijete? Ja sam rekao da je uzvišeni Allah prihvatio moje molitve i da mi je obećao da će mi poslati blagoslovljeni duh, čiji unutrašnji i vanjski blagoslovi će se raširiti širom svijeta. Hazur kaže, kao što sam ranije spomenuo, da ovaj obećani sin širom svijeta je dobio ovo što je obećano. I svaka misija i centar izvan Indije je znak ovog ispunjenja. U toku Muslim Mauda širom svijeta misije su se proširile i nastavljaju se do dan danas. Onda neki ljudi su govorili kao rođenje tog sina trebalo se desiti 200 ili 300 poslije obećanog Mesije. Muslim Maud govori u vezi toga zašto se to trebalo da desi u toku života obećanog Mesije. Jer neki ljudi govore, on kaže da će se taj sin roditi iz potomstva obećanog Mesija alejhi selama možda 300 ili 400 godina poslije. I oni kao govore da se to ne može desiti trenutno. Hazreti Muslim Maud kaže, ovi ljudi trebaju da se boje Boga i da obrate pažnju na riječi ovog predskazanja i trebaju da razmisle. Obećani Mesija alejhi selam je rekao da mnoge optužbe protiv islama su bile to da nema više znakova,
da ne može pokazati nikakve znakove. Kada je Lek Ram govorio ako je islam istinita vjera, neka pokaže neki znak. Inderman također je govorio isto. Onda je obećani Mesija se molio: o gospodaru moj, podari mi znak koji će pokazati ovim ljudima koji žele znak i pokaži takav znak koji će da ubijedi ljude. Onda on kaže: da li ima ikakve logike za ove ljude koji govore da će se to desiti 200-300 godina poslije. To je isto kad neko kuca na vrata i kaže: brate, daj mi vode, previše sam žedan. I osoba kaže, taj iz kuće: ja sam poslao pismo u Ameriku i dobit ću neko izvrsno piće i bit će spremno sljedeće godine. I osoba koja nema svoj razum ne bi ovo pomislila i pripisala nešto ovakvo Bogu i poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Hazret Muslih Maud dalje govori: mnogi Hindusi tad su u Kadijanu govorili: ako Bog Islama ima moć da pokaže znak, treba da bude pokazan. I onda je se obećani Mesija skrušeno molio uzvišenom Allahu da mu pokaže znak i da pokaže drugima da je Allah uz njega. I onda taj znak se morao da manifestira vrlo blizu od kad se on molio, dok su ti ljudi još bili živi koji su tražili te znakove. I to se zaista i desilo kada sam rođen 1889. Prema predskazanju, oni koji su tražili znak obećanom Mesiji da bi dokazao, bili su još živi. I on kaže: ja kako sam rastao, sve više i više znakova koje je Allah obećao su se manifestirali. I zato je bilo neophodno da se ovi znakovi dese u vrijeme obećanog Mesija alejhi selama i u vrijeme onih koji su govorili ove optužbe protiv Islama i koji su tražili znakove. I zaista ovaj znak je ispunjen. Vrlo je važno da mi znamo svrhu ovog predskazanja i zašto je bilo važno da se ispuni u vrijeme obećanog Mesija alejhi selama. Koje sam sad spomenuo, i vrlo je važno da znamo svrhu toga zašto je trebalo da se ispuni iz krvne loze obećanog Mesija alejhi selama. I taj sin koji je bio sin obećanog Mesije alejhi selama, njegov pravi sin. Hazret Muslih Maud radijallahu anhu dalje govori: obećani Mesija alejhi selam u jednom od svojih objava je oglasa je napisao 20. februara 1886. godine. Uzvišeni Allah mi je rekao da ovaj znak koji je objavljen ima mnogo predmeta. Na primjer, prvo, oni koji žele život bit će sačuvani od kandži smrti. Oni koji su ukopani u svoje mezare će da izađu. Drugim riječima, to znači oni koji su duhovno mrtvi će da se duhovno ožive. Obećani Mesija kaže: ako se ljudi smatraju da će se ovo ispuniti posle 400 godina, onda bi to značilo oni koji žele život na današnjici ostaće u tome mrtvom stanju i jedino poslije 400 godina će dobiti taj duhovni život. Kako god, ovo je jasno netačno. Obećani Mesija dalje govori: moje dove 40 dana su bile radi toga da Allah manifestuje znak koji će da bude znak onima koji govore da Bog Islama nije živ i da ne može da podari znak.
I oni koji odbacuju časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem mogu da dobiju dokaz da uzvišeni Allah manifestuje znak da dokaže istinitost islama i časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kako iko može da prihvati to da će se ovo predskazanje ispuniti 400 godina poslije? Riječi također ovog predskazanja su bile da veličanstvo islama će da bude uspostavljeno i vrlo je jasno da ljudi u ovog vremena ne znaju koje su veličine islama, niti Božje riječi su im jasne. Ali prema nekim ljudima to znači da veličanstvo i istinitost islama i sve ljepote islama će morati da pričekaju još 300-400 godina da budu pokazane. Kad svi ovi ljudi budu umrli i njihova djeca i djeca njihove djece, kao tad će to da se ispuni. Onda recite mi da li iko može da prihvati ovakve riječi. Obećani Mesija alejhi selam dalje govori: treća svrha ovog predskazanja jeste da sva neistina može da nestane, a istinitost da se obznani. Značenje ovoga je vrlo jasno, da istina nije vrlo jasna i da je laži nadjačavaju. A uzvišeni Allah želi da takav znak bude pokazan, da neprijatelji islama budu ušutkani kroz logično razmišljanje i racionalne argumente i da im ne ostane ni jedan izbor osim da je islam istina i da sve druge religije koje stoje kao opozicija njoj su neispravne. Četvrta svrha ovog predskazanja jeste da ljudi znaju da je Bog veličanstven i najmoćniji i da Bog radi ono što on želi. I kako ljudi mogu da vjeruju da je uzvišeni Allah moćan i najmoćniji ako njegov znak će tek da dođe nakon 300-400 godina? Kako lekram da ikakvo značenje ovom predskazanju i koji govori da znakovi obećanog Mesija, časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem su neispravni i koji govori da je islam mrtva vjera i da oni nakon 400 godina tek tad počnu da vjeruju da je uzvišeni Allah najmoćniji. Kako će i nakon 400 godina da ih ovo ubijedi kad oni tad neće biti ni živi? I oni će reći da ne mogu da prihvate nešto što će doći nakon 400 godina. Činjenica je da svak može to reći, ali najvažnije je kad taj znak je ispunjen u tom vremenu kad se kaže da će doći. I kad znak koji dokazuje da gospodar islama je taj koji je najmoćniji. I zbog toga taj znak treba da bude ispunjen. Obećani Mesija alejhi selam dalje govori: peti razlog jeste da ljudi mogu da budu ubijeđeni da je uzvišeni Allah uzmeni. To jeste da uzvišeni Allah pomaže obećanog Mesija alejhi selam. Ako će ovo da se ispuni 400 godina poslije obećanog Mesije, kako ljudi u vremenu obećanog Mesije da budu ubijeđeni da je uzvišeni Allah uz njega? Onda šesti razlog jeste da oni ljudi koji ne vjeruju u Boga i odbacuju njegovu religiju i njegovu knjigu i njegovog časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ti ljudi mogu da vide taj manifestovani znak sami. To jeste ti ljudi tog vremena će da dobiju znak koji pokazuje istinitost islama. A ne poslije 400 godina kad bude i ovi ljudi i svi njihovo potomstvo bude izumrlo. Znači tu nema logike. Sedma svrha ovog predskazanja jeste da pokaže da ovi koji su protivnici, da oni se pokažu kao lažovi. I da se dokaže da ti koji su govorili da će se to ispuniti nakon 400 godina, da su oni lažovi jer će se ovo ispuniti u vrijeme obećanog Mesije. Znači ovo predskazanje je bilo da će Muslih Maud, taj obećani sin, biti dijete obećanog Mesija alejhi selama.
tako kao što je predskazanje reklo da će on biti od tvog sjemena i tvog potomstva. I ovo ne znači da će on biti poslije iz potomstva obećanog Mesije. Radije ovo je se odnosilo na sina obećanog Mesije. 52 godine hilafeta od Hazreti Muslima Mauda je bilo kao jedna sjajna zvijezda koja je sijala iznad svijeta. Čak i oni koji nisu pripadnici džamata govori pozitivno o znanju Hazreti Muslima Mauda i njegove mudrosti. I detalji ovih njihovih riječi se mogu naći u literaturi od džamata, ali Hazur kaže, ja ako počnem da govorim i o ovome, treba toliko puno vremena. Hazreti Halifatul Mesih II svojim vlastitim riječima je rekao da je on taj obećani san Muslima Maud. Neki ljudi govore da on nije to objavio, da je on bio Muslima Maud. On je ovo objavio 1944. godine. On kaže, ja govorim ovo poslije zakletve uzvišenom Allahu, da ja sam taj Muslima Maud koji se spominje u predskazanju. I uzvišeni Allah me je učinio da budem to ispunjenje koje je dato obećanom Mesiji u tom predskazanju. Kogod misli da sam ja slagao na bilo koji način u vezi ovog, mogu da uđu u mubahilu, to jeste kada se dvije osobe mole gospodaru i koja je god od njih neispravna, završi vrlo lošim krajem, ili da se zakonu Bogom i na takav način da ako lažu, neka ih zadesi Božja kazna. I da kaže da ga je informisao uzvišeni Allah da ta osoba je slagala. U tom slučaju uzvišeni Allah će da pošalje svoj odgovor na to ko laže ako govori istinu. Kako god niko od protivnika Muslima Mauda nije došao da prihvati ovo i da ide protiv njega na ovakav način, niti oni članovi džamata koji su se poslije odvojili od džamata. Hazreti Muslima Maud kaže da ako je to istina, kao što neki ljudi su klemali, govorili da su u snu to dobili kao da je Muslima Maud nije ispravna osoba i onda su napustili, neka to napišu riječima i neka objave javno. On kaže, ja ću također napisati i ja sam ubijeđen da će ti ljudi biti postiđeni i osramoćeni na takav način da će se sjećati decenijama poslije. Tako uzvišeni Allah mi je objavio kroz objavu da to predskazanje koje su ljudi očekivali je ispunjeno kroz mene, kroz skrušenost moju. Uzvišeni Allah je poslao dokaze neprijateljima Islama da jasno vide da je Islam istinita religija uzvišenog Allaha i da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem istinski poslanik, Božji poslanik, i da je obećani Mesija alejhi selam istinita osoba koju je uzvišeni Allah postavio i poslao. Oni koji govore da je Islam lažna religija, oni su lažovi, i oni koji govore da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio lažov su oni koji lažu. Hazreti Muslima Maud dalje govori, uzvišeni Allah kroz ovo predskazanje je dokazao istinitost Islama i istinitost časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kaže, ko je imao mogućnost da da ovakvo predskazanje tačno 58 godina prije, da će biti blagoslovljeni sa dječakom u roku od 9 godina i da će status tog dječaka da brzo bude uzdignut i da će biti poznat krajevima svijeta, širom svijeta, i da će da širi poruku Islama širom svijeta i časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem široko i naširoko i daleko. I da će da bude ispunjen sa
vjerskim znanjem i ovo svjetskim znanjem i da će uzvišeni Allah da manifestuje kroz njega svoje veličanstvo i da će da bude živi znak Božje moći i Božje milosti. Također da će da bude znak njegove blizine. Ovo nijedna osoba ne bi mogla da izjavi sama od sebe. Radi uzvišeni Allah je bio taj koji je objavio ovo i uzvišeni Allah je se pobrinuo da se ispuni. Muslim Maud radijallahu anhu govori: Allah je ispunio ovo obećanje kroz osobu za koju su doktori bili zabrinuti. Da li će da preživi ili da će, govorili su da neće da dugo živi. Drugim riječima, kad je Muslim Maud se rodio, doktori su bili zabrinuti da li će on da preživi. Muslim Maud govori da je jedan doktor, kad je on bio mali, rekao da je Muslim Maud dobio tuberkulozu i da treba da se pošalje negdje na planinske regione. Obećani Mesija me je poslao u Šimla, ali kad sam otišao, ja sam želio da se vratim kući i vratio sam se vrlo brzo. Nije postojao ni jedan dan da nisam bolevao od nečega, ali i dalje uzvišeni Allah mi je sačuvao život i manifestovao je ovo predskazanje kroz mene. I dao je dokaz ljudima o istinitosti Islama i Ahmedijata. Onda je govori: ja nisam išao i dugo u školu i nisam dobio ovo svjetsko sekularno znanje kroz školu. Uzvišeni Allah se je pobrinuo sa svojim melecima da mi podare ovo znanje. I podario mi je toliko takvo znanje časnog Kur'ana i da nijedna osoba ne bi mogla da protumači Kur'an na način na koji je on to uradio. To znanje nije rezultat mojih misli i mog znanja. Onda je rekao da to znanje, ako iko posjeduje u svijetu i želi da jednostavno protiv njega to dokaže, on kaže: ja prihvatam taj izazov da bi dokazao koliko znanja ima o časnom Kur'anu. Ovo je izazov koji je Muslim Maud javno dao svim ljudima svijeta. On kaže: ja znam da na ovom svijetu nikome Allah nije dao ovakvo znanje časnog Kur'ana kao što je meni. Uzvišeni Allah mi je dao učenje i tajne časnog Kur'ana i postavio me kao učitelja časnog Kur'ana cijelom svijetu. Uzvišeni Allah me je postavio tako da mogu da širim poruku časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i časnog Kur'ana širom svijeta i da se pobrinem da Islam bude iznad svih religija svijeta. Hazreti Muslim Maud dalje govori: cijeli svijet se može udružiti zajedno, da li to bili kršćanski kraljevi ili kršćanska vlada, i da Evropa i Amerika se ujedine i najjače zemlje svijeta, da me zaustave da postignem svoj cilj, kunem se uzvišenim Allahom da sav njihov trud će da propadne i oni će da izgube. Hazreti Muslim Maud dalje govori da će uzvišeni Allah uspostaviti kroz mene čast časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i kroz moje sljedbenike, i veličina Islama će da se ponovo uspostavi širom svijeta. Sve dok časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem ne bude svugdje prihvaćen kao ispravni, istiniti poslanik. Hazur kaže, kao što sam spomenuo ranije, 52 godine hilafeta Muslim Mauda radijallahu anhu je dokazao ovo predskazanje. Hazreti Muslim Maud dalje govori: moji dragi prijatelji, ja ne tražim nikakvu čast za sebe, niti želim da živim puno osim ono što uzvišeni Allah mi da. Drugim riječima, Hazreti Muslim Maud govori da on
ne želi da ostane na ovom svijetu neki određeni broj godina. Ali govori zaista, ako sam ja potreban za nešto, onda je to volja uzvišenog Allaha. On kaže, ako sam potreban da preporodim čast Islama ponovo, onda to tako Allah želi, i da pobjedim kršćanstvo i da mojim koracima šejtan se uništi i da donesem kraj kršćanstvu. Hazreti Muslih Maud dalje govori, ako Bog da, ja ću da pokažem istinu, da cijeli svijet to vidi. Zvuk koji čujete je glas uzvišenog gospodara zemlje i neba. Ovo je Božja volja i ova istina nikada ne može da bude zaustavljena. I nikada neće biti zaustavljena i nikada neće biti zaustavljena. Ako Bog da, Islam će zaista da nadjača u cijelom svijetu i kršćanstvo će biti pobjeđeno. I uzvišeni Allah će da ih kroz moje ruke uzvišeni Allah će da donese pobjedu nad kršćanstvom. Neće imati moći da se oporavi u mom vremenu ili poslije mene sjeme koje ću da usadim, ono će da se raširi i da kršćanstvo ostane samo kao neka suha grana. A zastava Islama i Ahmedijata će na sve četiri strane svijeta da se uspostavi. Hazreti Muslih Maud kaže, sada kada vam dajem radosne vijesti da je predskazanje ispunjeno, također želim da vam ukažem, usmjerim vašu pažnju na vaše dužnosti. A iste ove dužnosti sada na nas spadaju također. Ova dužnost pada na sve vas koji ste čuli u vezi Muslih Mauda. Da sebe reformišete i da ne žalite svaki kap svoje krvi za pobjedu Islama i Ahmedijata. Zaista vi možete da budete sretni zato što je uzvišeni Allah ispunio ovo predskazanje. I želim da kažem da vi morate da ispoljavate to zadovoljstvo. Jer je obećani Mesija alejhi selam sam napisao da ste vi zaista svi sretni ili uspješni. Hazreti Muslih Maud radijallahu anhu dalje govori, možete da budete sretni radi ispunjenja ovog predskazanja, jer ovo će da slijedi sa duhovnim svjetlom. Hazreti Muslih Maud dalje govori, u stanju ove sreće ja želim da vam skrenem pažnju da ne smijete da zaboravite svoje dužnosti. Jednom sam vidio u viziji da idem brzo i da svijet se smanjuje sve manje i manje ispod mojih nogu, kao što je to navedeno u predskazanju u vezi mene. Da ću da brzo porastem u svom statusu. I onda to je meni naređeno da se krećem brzo u svim stvarima progresa. Ali u isto vrijeme je to slijedi i za vas da se krećete brzo prema progresu. I da odbacite sve nešto što vas od ovoga odvraća i lijenost. Hazreti Muslih Maud radijallahu anhu dalje govori, blagosloveni će biti oni koji se kreću zajedno sa mnom i koji nastavljaju u progresu. I neka Allah da svoju milost na one koji izostaju iza i koji su nepažljivi u ovome. I kao licemjeri oni se odmiču dalje. On kaže, ako želite napredak, onda slijedite, budite uz mene, tako da možemo da postavimo zastavu poslanika sallallahu alejhi ve sellem i u zemljama gdje je veliko nevjerovanje. I da neistinu istrijebimo sa ovog svijeta. Ako Bog da, ovo će da se desi prema Božjem određenju. Zemlja i nebo se mogu pomaći sa svog mjesta, ali Božje riječi će ostati onakve kakve je on rekao. Da nam uzvišeni Allah pomogne da širimo islam, poruku islama u sve krajeve svijeta, a ne samo da obilježavamo dan Muslih Mauda.
Ne trebamo samo da budemo zadovoljni da smo obilježili taj dan i napravili skup. Trebamo da nastavimo dalje. Trebamo da nastavimo taj posao koji je poslan obećani Mesija alaih salam od uzvišenog Allaha, njegovu misiju da nastavimo i koji nam je dao razne, mnoga predskazanja od uzvišenog Allaha, uključujući jedno od njih predskazanje o Muslim Maudu. Vrlo ukratko ću da spomenem uspjeh koji je postigao Muslim Maud radijallahu anhu. Spomenuto je u predskazanju da će on da bude ispunjen sa vjerskim znanjem, također ovosvjetskim znanjem. I samo ću spomenuti jedan aspekt u vezi ovoga. Mnoge knjige koje je on napisao su objavljene, u mnogim brojevima su te knjige i također oni koji mogu da čitaju i razume Urdu bi trebali da ih pročitaju. Neke njegove knjige su prevedene na engleski također. Znači mnogobrojne njegove knjige su izdane, također hudbe njegove, 2367 hudbi njegovih je objavljeno, 1700 stranica tefsiri Sagir i tefsiri Kabir, 10 knjiga je objavljeno, 59 sura, komentar 59 sura iz časnog Kur'ana. 5907 stranica sadrži se u tim 10 knjiga. Također njegov rad još cijeli njegov rad još nije objavljen i naš tim se time sad bavi, što ima još 3094 stranice još da se objavi. Znači ovaj projekat, ovaj tim i dalje radi na tome da se završi cijeli taj komentar koji je Muslim Maud napisao u vezi časnog Kur'ana. Ovo je vrlo kratak sadržaj toga postignuća Muslim Maud radijallahu. Hazreti Halifatul Mesih III je također u jednoj od svojih hudbi govorio o uspjehu Muslim Maud radijallahu anhu. Halifatul Mesih III tu govori da uzvišeni Allah je rekao da će Muslim Maud da bude nadahnut vjerskim, također ovosvjetskim znanjem. Ja sam skupio toliko detalja, ali vam dajem kratak sažetak toga. Tefsiri Kabir je jedan od njegovih komentara časnog Kur'ana. Samo ovaj njegov rad, ovaj komentar časnog Kur'ana, kad ona pobožna osoba kad to pročita, jednostavno ne može ništa drugo reći nego da je ovo jedna velika pobožna učena osoba napisala. Ali osim ovoga, Hazreti Muslim Maud je napisao mnogo drugih knjiga u vezi časnog Kur'ana i što se prema mom računanju on je napisao od 8 do 10 hiljada stranica u vezi komentara časnog Kur'ana. Te se knjiga u vezi teme kalam, onda preko 30 knjiga u vezi duhovnosti, u vezi islamskog morala i doktorine učenja islama, knjige u vezi karaktera i učenja časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, 4 knjige u vezi historije, 3 knjige u vezi fika, 25 knjiga u vezi političkih stanja prije nezavisnosti Pakistana i Indije i 9 knjiga poslije nezavisnosti, 15 knjiga u vezi Kašmira i političke situacije tu, 99 knjiga u vezi Ahmedijata. I totalan iznos ovih knjiga je 225. Hazur kaže vjerovatno tad Halifatul Mesih III nije imao sve podatke, ali kao što sam ja sad naveo, ti su podaci, ali u svakom slučaju Halifatul Mesih III kaže kogod je pročitao njegovu knjigu, oni bi govorili da niko drugi ne može napisati ovakvu knjigu. On je također imao veliko razumijevanje u vezi političkih nauka i njegovi najviši protivnici su također morali da slože da u vezi njegovog znanja.
U svakom slučaju Halifatul Mesih III kaže ja ne mogu da detaljno opišem jedan aspekt njegovog znanja. Ovo je vrlo mali report u vezi toga. I ovdje ću da završim i da uzvišeni Allah pošalje hiljadama blagoslova na muslima Mauda radijallahu anhu i da nastavi da uzdiže njegov status. I kao što je sin obećanog Mesija alejhi selama imao to žar u svom srcu za islam, da uzvišeni Allah to stavi u naša srca i da uvijek budemo spremni da služimo islam i da budemo ubrojani u one koji su zaista služili svoju vjeru, a ne oni iz riječi muslima Mauda koji je rekao nemoj da bude to stanje da zajednica bude oštećena u vaše vrijeme, da nam se ne desi da naše buduće generacije budu oni koji će naškoditi našoj zajednici. Radije da nastave da budu odlični u svim stvarima svoje vjere. Poslije džume klanjaću 2 dženaze u odsustvu. Cijenjena Merijem Elizabeth Sahiba, ona je bila druga supruga od cijenjenog Malik Umar Ali Kokar Sahib Rais Multan. On je bio emir Multana. Preminula je u 86. godini na lillahi wa inna ilaihi rađiun. Ovo je bio nezgodan slučaj. Bile su u liftu, ona i njena kćerka, i lift se je pokvario i desila se nesreća da majka nije preživjela. Njena kćerka je u bolnici trenutno. Ona je rodom iz Njemačke, živjela je u Hamburgu. 1952. je prihvatila Ahmedijet i udala se za Malik Umar Kokar Sahib. Odselili su u Pakistan i posle kad je njen muž preminuo vratila se u Njemačku i onda ponovo se vratila u Pakistan. Ona je bila musi, također redovna u svojim namazima, u svom postu. Vrlo je bila redovna u namazima, posebno prema izlasku i zalasku sunca. Redovno je učila Kur'an, postila. Njena djeca pišu da je ona se udala, da im je govorila udala sam se za vašeg oca 1952. godine i bejat i nika je uradila u vrijeme kad je Abdul Latif imam bio u Njemačkoj. Ona kaže da se je preselila posle braka u Pakistan i na početku je živjela u kući gdje je njegova prva žena bila i uvijek je pokazivala poštovanje prema njegovoj prvoj supruzi. Kad se je preselila u Pakistan, tu je dobila učitelja, neku osobu koja je podučavala kako da klanja i da uči Kur'an. I prvu knjigu koju je pročitala od obećanog Mesije je bila Filozofija učenja Islama. Zato što je živjela u Pakistanu, znala je da priča urdu. Merijem Sahiba je imala 2 djece, sina i kćerku, i kada su trebali da se ženi i udaje, prva supruga njenog muža, ona je dala njoj da odluči za to. Jer je ona bila starija od nje i rekla je da bi ona trebala da odluči koji je najbolji izbor za njih dvoje. Tarik Ali se zove njen sin, a kćerka Tahira, da uzvišeni Allah joj podari njegov oprost i uzdigne njen status. Sljedeća dženaza je od Džahid Fares. On je imao 12 godina. Inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. Njegov otac je Tarek Nuri i majka Atiyatul Aziz Hatidža. Faruk Ahmed Khan je njegov djed. On je najstariji unuk od Nawaz Amtul Begum Sahiba. Njegov djed i mnogi njegovi prijatelji su mi pisali da je on posjedovao mnoge kvalitete. Ovaj dječak da je bio vrlo kulturan, imao veliku ljubav prema hilafetu. Uvijek bi redovno pisao, mi kaže Hazur. Bio je vrlo ponosan što je Ahmedi i to je otvoreno govorio, i to da neko radi u Pakistanu je vrlo velika stvar.
Redovno je slušao moje hudbe i on je bio vakfena. Uvijek bi prisustvovao vakfena časovi i uvijek bi išao prema programu vakfena. Trenutno je učio kasidu obećanog Mesija alejhi selama. Redovno je davao za tahrike džedide vakfe džedid. Redovno je išao u namaz centar da klanja svoje namaze. Obavezno je obraćao pažnju na namaz u džamatu i redovno je učio časni Kur'an poslije sabaha. Mnogi njegovi prijatelji su pisali da je on imao prelijep glas. On je bio 7. razred i desio se požar od generatora u kući i on je zadobio velike opekotine. Prvo su doktori rekli da se njegovo stanje poboljšava, ali poslije dobio infekciju tih rana i njegovi organi su počeli da imaju probleme od toga. Preminuo je u bolnici. On je bio mlado dijete i zaista djeca u tim godinama idu u džennet i da mu uzvišeni Allah podari status da bude blizu svojih voljenih koji su preminuli. Njega je njegova majka sama odhranila. Napustio ih je njegov otac i nikada nije imao nikakav kontakt s njima. Znači odgojila ga je njegova majka i roditelji od njegove majke. Da im uzvišeni Allah podari sabor da podnesu ovu tragediju. Tahira Begum sahiba je njegova nana, koja je kćerka od Merijem Begum sahiba i njegova nana je osoba koju sam ja spomenuo da je bila sa svojom majkom u tom liftu i da je i ona u bolnici. Da joj Allah podari dug i zdrav život i da joj podari da vidi svoje potomstvo kako napreduje. Njegov rođak piše da u toku dok je boravio u bolnici često bi ili bio u nesvijesti ili jednostavno bi ga prenosilo, ali bi odmah pitao da li je on klanjao svoj namaz. Ako bi mu rekao da nije klanjao, on bi odmah počeo da klanja svoj namaz ležeći. Hazur kaže da uzvišeni Allah podari sabor njegovoj majki i i njenim roditeljima i također da uzdigne njegov status u džennetu. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.